Danas ste ovdje u Pirotu, upravo su parovi izvučeni za predstojeće takmičenje. O čemu ste razgovarali ovdje? Ništa, grad Pirot je ove godine domaćin državno-školskog prvenstva u futsalu. Ovdje se nalaze, danas smo izvlačili prvu kategoriju, to su dečaci osnovnih škola. Naravno, sutra i do petka će se igrati sve kategorije. Znači, dečaci osnovnih škola su u prvoj kategoriji, druga kategorija su devojčice osnovnih škola, treća su dečaci srednjih škola i četvrta devojčica srednjih škola. Znači, danas je ovdje 8 najboljih ekipa iz čitave države. To su pobednici svojih međuokruga, znači na svojim teritorijama, i tih najboljih 8 ekipa je danas došlo ovdje da se bori za pobednika države. Ukupno koliko ekipa ima? Znači, danas je 8 ekipa u ovoj kategoriji, ali sve ukupno do petka će ovdje imati biti 32 ekipe, odnosno 32 škole. Da. Šta je vas opredelilo da Pirot bude domaćin ovog takmičenja? Pa, naša izvanredna saradnja sa gradom Pirotom, pre svega sa Savezom za šport i sport grada Pirota, na čijem čelu je Jovica Jovanović. Oni su se na početku, kažem, školske godine, odnosno ove sportske sezone, prijavili za domaćinstvo. Naravno, mi iz dugogodišnje saradnje sa gradom Pirotom znamo da Pirot posjeduje ozbiljnu sportsku infrastrukturu i naravno prihvatili smo domaćinstvo grada Pirota i sigurni smo da će prvenstvo biti organizovano na najviše moguće nivou. Kako ocenjujete značaj školskih takmičenja u sportu? Pa znate šta, ako kažemo da je i Republika Srbija, odnosno vlada Republike Srbije, odnosno ministarstvo omladine i sporta svrstalo školski sport u prvu kategoriju po važnosti, onda je izlišno govoriti koliko je školski sport bitan. Ja iskreno mislim da je to jedna baza koja na kraju krajeva negdje tu decu i kasnije definiše gdje će da se opredele za koji profesionalni sport. I na kraju krajeva, ukoliko se oni ne opredele za profesionalno bavljenje sportom, ako ništa drugo, bar smo ih eto na neki način slali sa ulice, krenuli sportu, krenuli druženju sa svojim vršnjacima i u prosto upoznavanju svojih vršnjaka iz čitave države.